أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير للذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. Za nekoliko dana, od nekoliko dana mi smo počeli da pričamo za dolazak običani Mesija, ima Mahdi. Prije smo rekli da je znakovi dokaz što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i časni Kur'an govorio. I rekli smo za dolazak običani Mesija, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem koristio ovi sličnosti i metafori. Isto on rekao da on će pojaviti u jednog bijelog minarata i tamo će pojaviti taj ispravni sledbenik, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alejhi salam on osnivao zajednica u 1889. godine i kada se kaže bijela munara, ovdje je isto jedan simbol. Bijela boja se koristi za mir i minara je simbol da svetlost ili glas stigne do daleko mjesto na brzinu. I ovdje je bio taj poruka i kada običani Mesija, kada će on pojaviti, onda njegova poruka stići brzo u širom svijetu kao na neka lampa koja bude postavljena na visoko mjesto, na visoko minara. I to je bio taj poruka. I kada je on osnivao o džemat i on rekao, mene je bilo naređeno da najavim da oni koji su tragači za istinom dadnu zavjet odanosti meni, tako da budu u stanju naći put istinskoj vjeri, istinskoj čistoći i ljubavi prema Bogu. I Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alejhi salam on mnogo stvari radio za islam. Jedan od njegova dijela bila što muslimani su imali neki pogrešno tumačenje vezane džihad. I kod današnjih hođe postoji još uvijek taj vjerovanje i tvrdnje i također ovi neki olema koji su bili u srednjim vjekovima, oni su imali tako isto vjerovanje da treba da prenesemo poruka islama prema nemuslimanima i onda kažemo da oni prihvati islam. Ako prihvati, onda u redu. Ako ne prihvati islam, onda treba da mi ubijamo ovi ljudi. I to je bio neko vjerovanje koje još uvijek postoji kod ovih hođe, kod drugih muslimani. Ali Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alejhi salam on nama jasno rekao da islam nikad se širio sa mačom. Ovo nije bio učenje islama, nego ovo bio neka greška i sada je došao vrijeme da otklonimo ovo greška
od islama, da se islam širi sa mačom, ali ovo neki pogrešni tumačenje za ovo pojem džihad. Džihad ima nekoliko vrsta i pojem džihad danas se na zapadu prevodi isključivo kao sveti rat, iako ovaj prijevod riječ nije tačan. Osnovno značenje riječ džihad glasi truditi se, nastojati se. Znači, kada čovjek nešto trudi, na arapskom jezik džihad, to znači kada se trudi. Taj džihad pojem opšte, ovo je pogrešno prevod kada neko kaže sveti rat. I džihad ima onda nekoliko vrsta. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je dobio objava, dok je on bio u Mekka i tamo on dobio taj objava gdje je bio koristen taj izraz džihad. Ali on nikad mislio u tome kao sveti rat kako sada ovi nemuslimani misli, ali kako ovi neki muslimani misli da je džihad, to znači samo kao prevod, kao rat. Džihad protiv vlastitog ega, protiv svog šetana, to je džihad koja je na prvo mjesto. Znači čovjek treba da ispravi sebe, ispravi svoje grešaka i da bude bolji čovjek, i to je najbitan džihad za njega i za svakog vjernika. Onda druga džihad je džihad časnog Kur'ana. To znači širenje časnog Kur'ana, kada se širimo poruka islama i poruka časni Kur'an, to je druga vrsta džihad. Onda džihad imovine, to jeste darivanje na Allahovom putu, odnosno u neku dobru svrhu kada čovjek potroši svoje imetak na Božjem putu. I džihad mačem, ovo dolazi na kraje, i to znači vlastita odbrana oružjem, ovo se zove kao mali džihad. I u početak islama i poslije časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dok bio hilafat Rašida, ovi 4 ispravni halife, i tada oni su koristili ovo sve stvari na svom mjestu. Na primjer, ovo džihad koja se vodi sa mačem, to se čovjek ne vodi svaki dan, ali ostali svi džihad može da vodi svaki dan. I ovo džihad sa mačom, to se na primjer dešava kada je rat, onda ljudi izađu, treba da se brani sebe, i kada završi taj džihad, onda je završen. Ali šta se tiče ovo džihad cjelokupno, to treba da nastavimo za uvijek. I kod ovi hođe, ovo bio velika grešaka, oni su zaboravili ovo što su biti najbitniji džihad. A što je bio najmali džihad, oni su samo mislili u tome. I oni su bili krivi i često oni pričaju o tome da muslimani treba da idu na džihad. Skoro vrijeme mi smo vidjeli kako se dešava u Siriji, u IS. Oni su povučili mnogi ovi omladine iz cijeli svijet, i onda uzalud, bez neki svrh, oni su dali svoj život tamo. Ali kada mi vidimo osnovno učenje islama, na primjer ako mi vidimo 5 stubova islama, kalma i šahadat, 5-dnevni namaz, mjesec Ramazan, zakat, hađ, tamo nema džihad. Ali na drugi način postoji džihad kada se trudimo za sebe. I onda o 6 imanskih šartova, tamo isto nema taj pojem džihad. I ovi sada oni tako pričaju kao da je to sad na prvo mjesto, da oni izađu, da oni bori protiv nevjernika, i na kraju šta se dešava, onda oni zagubi. Na primjer, ako uzimamo Palestina, mi vjerujemo i mi govorimo da je ovo velika nepravda prema ovim narodima, ovi Jevrije koji su tamo otišli, oni su osvojili
sa silom, ovo kako da kažemo prema pravdu, pravda ovo nije u redu. Ali na druge strane, kada mi vidimo stvarnost, muslimani kad god su ovo ratovali sa njima, onda oni su izgubili. Muslimani su uvijek izgubili više svoje zemlje. I onda, da li možemo da kažemo ovo džihad? Ne. Zato što ako je džihad, onda Allah treba da pomaže. Ako nema Božje pomoć, mi možemo da kažemo neki politički ratovi za svoje ovo sloboda, ali ne možemo da koristimo pojem džihad za takvi ratovi gdje muslimani oni zagubi. Onda običani Mesija alejhi selam, njegovo bio ovo zadatak da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Jazal harbo zaraha, tada kao da rat će odstraniti svoje oružje, znači neće biti više rat u ime religija, u ime vjera. I ovo bio jedan zadatak za običani Mesija alejhi selam. I onda on otvoreno, jasno pričao i on rekao, ako vi više idete za takvi za ovakvi rat, vi ćete zagubiti. I onda on korio hođama, zašto vi samo pričate toliko često, pišete, štampate ovi novine, knjige i huškate ovi omladine da idu da se ratuju i onda na kraju oni ne dobijaju ništa, oni odstrani taj bitan džihad što je potrebno, ali oni uzimaju taj džihad na prvo mjesto za koje oni nisu dužni. I također običani Mesija alejhi selam mnogo je korio za kršćanima i rekao kako vi često štampate, pričate za ovo džihad i onda muslimani koji su možda nisu svjesni za takve stvari, onda kada na kršćanske strane oni čitaju da kršćani kažu da vidite muslimani idu na džihad i onda ovi muslimani često slušaju takve priče, onda oni krenaju za takve stvari, onda nisu dobili nikakvi korist ni na ova strana i ni na druga strana. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem 13 godine je živio u Mekka. I tada, kao sam rekao, dobio neki naredbe gdje je bio koristin taj termin džihad, ali nije za borba, ali za neke druge svrhe. Kao sam već dao primjera. I onda kada su muslimani su iselili u Medina i tamo su počeli da živi miran život, onda neprijatelji, nevjernik, oni su napadali protiv muslimanima. Muslimani su bili slabi, njihova broj je bio vrlo malo broj, nisu imali neki oružje, nisu mogli da brani sebe kako treba, ali sa Božje pomoć onda oni su morali da brani sebe. Zato što nevjernik oni su napadali i njihova bila namjera da skroz uništavaju islam i onda Allah dozvolio. I kada je Allah dozvolio, onda on nije samo rekao, nije dozvolio da hajde može da vi idete da borite, nego onda on pomagao. I to je taj istinski džihad kada muslimani su dobili Božju pomoć. Ovdje je surat Hadž, 22. sura, 41. i 40. i 41. ajet. Tako se glasi što sam pročitao u početak. Allah kaže, dozvoljena je borba onima protiv koji se ratuje, znači muslimani nisu počinili rat. Ovo istinski je džihad kada neprijatelji napadaju protiv muslimana i onda muslimani treba da brani sebe. Onda Allah kaže, dozvoljena je borba onima protiv koji se ratuju zato što su im učinjena nasilja. Zaista je Allah kadar znači on ima moć da ih pomogne. Ja dozvolim, kao da Bog kaže, ja vam dozvolim, ja znam vi ste slabi, ja znam vi nemate moć, ali zaista je Allah kadar da ih pomogne.
onda ja ću vas pomoći. Onda dalje se kaže, oni koji su bili nepravedno istirani iz svojih domova, prije niste dozvolili da oni mirno živi u svojim domovima. Istirali ste iz njihovih domovima. Onda šta je bio razlog zašto su bili istirani? Samo zato što su govorili naš gospodar je Allah. I onda dalje Allah kaže, zašto je Allah dozvolio da muslimani treba da brani sebe? I kaže, a da Allah nije odbranio neke ljude od drugih ljudi, doista bi bili porušeni manasteri i crkve i sinagoga i džamije u kojima se često Allahovo ime spominje. Znači, istinski džihad je kada musliman brani da ne dozvoli nekome da se poruši manasteri ili crkve ili sinagoge i džamije Allah stavio na kraje. Znači, istinski džihad je kada muslimani ne dozvoli nikome da sruši ovi vjerski ovo mjesto gdje ljudi obožavaju, bez obzira na koje vjera to pripada. Onda se kaže, a Allah će sigurno pomoći onoga ko njemu pomaže. Allah je zaista silan, moćan. Vidite koliko puta Allah rekao, on može da pomaže, on je silan i on je moćan. I zato ako danas muslimani, oni misli da oni vodi negdje džihad, onda i zgubi taj rat, to znači to nije taj džihad. Prema časni Kur'an, on može da oni tvrdi, ali nama je bitno da mi osnovno uzimamo časni Kur'an kao vođa put, da vidimo šta je časni Kur'an kaže. I kao sam rekao, od poslije četvrtih halifa, poslije Hazreti Ali radijallahu ta'ala anhu i poslije ovo doba koja je došao poslije 3 stoljeće od dolazak poslanika, a koja doba se nazvana od časnih poslanika kao mračna doba za islam. I on rekao da oni ne pripadaju mene, ja ne pripadam njima. I tada su počeli neki vjerovanje koje nisu bili bazirani na učeni časni Kur'an, nego ljudi su napravili od sebe i žalosno do dan danas ovi uleme, ovi hođe, oni drži ista stav, oni imaju isti vjerovanje kao su bili ovo mračni doba za islam i to je sada razlog, oni nemaju osobine da spasi umat kako treba. I sada ja ću vas pokazati uz pomoć za nekoliko ajeta gdje je Allah koristio taj riječ džihad mimo ovo rata. Na primjer, ovo kao sam rekao na prvo mjesto, treba da se čovjek bori za sebe. Allah kaže vallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lamal musinin. Ovdje se džahadu, to isto riječ džihad. A one koji se trude radi nas, ovdje trud, mi ćemo sigurno uputiti prema našim putovima, a u istinu je Allah sa onima koji čine dobro. I onda ovo druga vrsta džihada koja se kaže za širenje učenje Kur'ana, Allah kaže u časnom Kur'anu, ovo prvo što sam učio to je 29. sura, 70. ajet, ali ovo sada fala tutil kafirina wajahidhum bihi jihadan kabira, 25. sura, 53. ajet, Allah kaže, zato ne slijedi nevjernike i njima se Kur'anom bori protiv njih velikim džihadom. Znači, ovo je naš džihad, treba da bude sa časnom Kur'anom. I šta znači sa Kur'anom? To znači da treba da mi slijedimo za učenje Kur'an. Ne možemo samo da širimo drugima i ne slijedimo
za ovo učini. I onda isto se kaže ovo džihad, što smo koristili taj termin da se trošimo svoje ovo imetka. Allah kaže iziđite laki ili teški i borite se sa svojim imetkom, ovdje opet džihad, borite se sa svojim imetkom i svojim životima na Allahovom putu. Ovo je bolje za vas da samo znate. Ovo je sura 9. sura 41. ajet. To znači gdje god se u časnom Kuranu govori o borbi, uvijek se tamo koristi riječ kital, nije za džihad, što je jedan od mnogih oblika džihada koje se smije upotrebljavati za vlastitu odbranu i u silu ponovnog uspostavljanja slobode koje je nepravedno oduzeta. Znači, ovo za rat časni Kuran koristi riječ kital. Ovo je isto jedan od vrsta džihada, ali ovo dolazi samo na kraje. Onda kada časni Kuran govori za kako treba da služite svoje roditelji, i tamo isto se koristi taj riječ džihad. I kaže وَوَسَّيْنَا الْإِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا وَإِنْ جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Sura 29, ajet broj 9. Ovdje se isto se kaže وَإِنْ جَاهَدَاكَ. I mi smo čovjeku naredili dobročinstvo prema svojim roditeljima, a ako se oni prepiru, džahadska, ovdje se kaže džahadaka, ako oni prepiru sa tobom i traže da mene pridružuješ, ono u čemu ti nemaš znanja, onda ih ne slušaj, meni je vaš povratak i ja ću vas obavijestiti u onom što ste radili. I druga stvar, kao dosta ovi hođe i olema, oni imaju takvo vjerovanje da treba da širimo sila za širenje islama. I onda treba da mi vidimo šta kaže časni Kuran. Da li islam dozvoljava prisilu u vjeri u časnom Kuranu. Kada mi vidimo, onda čitamo, Allah kaže وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Reci, istina je to što je od gospodara vašega, zato ko hoće neka veruje, a ko hoće neka ne veruje. Vi ste slobodni. Mi smo vama donijeli ovo Božje poruka. Ako vi prihvatite, vi ćete prihvatiti za sebi. Ako odbijate, onda mi nećemo imati nikakvi šteta. I zato časni Kuran dadne potpuno sloboda. Ne samo na jedno mjesto, na više mjesto. Ovo bio 18. sura, 30. ajeti. I sada ovo 10. sura, 109. ajet, Allah kaže قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ قَدْ جَاءَكُمُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنِ اهْتَدَى فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ وَمَنْ ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا وَمَا أَنَا عَلَيْكُمْ بِوَكِيلٍ. Ti reci, o poslaniče, ti reci, o ljudi, zaista vam je došla istina od gospodara vašega. Zato ko se uputi se za sebe. A ko god zaluta samo protiv sebe, a ja nisam čuvar nad vama. I časni Kuran jasno kaže, onda još sljedeći jedan ajet,
ला इक्राहा फिद्दीन कद तबय्यनर रुश्दु मिनल गयी फमन यकफुर बित्तागूत व युमिन बिल्लाहि फकद इस्तमसक बिल उर्वतिल वुस्का लन्फिसाम लहा वल्लाहु समीउन अलीम. Druga sura, 257. ajet. Allah kaže: Nema prisile u vjeri, la ikraha fid din. Nema prisile u vjeri, sigurno se pravi put razlikuje od zablude. Zato ko god odbija šetana i vjeruje u Allaha, zaista se uhvatio za takvu jaku dršku čija je slamanje nemoguće, a Allah je onaj koji sve čuje i ima trajno znanje. I onda kakvo je krasnije učenje od Islama, Allah kaže: La yanhaakumullahu anil lazina lam yukatilukum fid din walam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim Innallaha yuhibbul muqsitin. Surat broj 60, ajet 9. Allah kaže: Allah vam ne zabranuje da onima koji se nisu borili protiv vas zbog vaše vjere i koji vas nisu istirali iz vaših domova, činite dobročinstvo i da postupate pravedno. Zaista Allah voli one koji čine pravdu. Vidite kako je časni Kur'an govori i na druge strane kada mi vidimo vjerovanje kod muslimana, onda mi vidimo na kraje posljedice od njihovog dijela, onda nam bude jasno, zato što oni su takvi sada koji su vodili ummat na propast i alhamdulillah Allah sada poslao običani Mesija alejselam i onda poslije njega on osnovao jedna zajednica i oni su sada oni drži taj učenje od Kurana, učenje od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i onda oni napreduju. I ovi muslimani koji su bili slabi u doba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kada oni su držili sve Božje naredbe, onda Allah nije pomagao. Allah kaže: Allah vam je već pomagao na Bedru kada ste bili slabi. 3. sura 124. ajet. I oni su bili slabi, ali oni su bili pravi vjernici, onda Allah nije pomagao. Običani Mesija alejselam kaže: Običani Mesija je došao na svijetu da bi otklonio idiju sile u ime vjere. On nama ne kaže da vama je zabranjeno da branite sebe kada budete napadnuti. Ali on kaže otklonio idiju sile u ime vjere svojim uvjerljivim argumentima i dokazima. On treba pokazati da je Islam vjera koju za širenje ni u kom slučaju nije potreban mač. Islam ima svoj argument i Islam hoće da osvoji srce. Kroz mač ne možemo da osvojimo. Možda da osvojimo glave, ali ne možemo da osvojimo srca. I prema časnom Kuranu, Kuran kaže nema prisile u vjere i ovo sada kaže običani i šta se tiče džihada mačem. Dakle, samo odbrane duhovni sin i sledbenik Hazret Muhammad sallallahu alejhi ve sellem koji je Bog odredio za naše vrijeme, za sudiju i pravednika Imam Mahdi i običani Mesija napisao je sljedeće odlučujuće riječi. Kaže: vidite, ja sam jednom porukom došao vama
Običajni Mesija alejselam kaže, vidite, ja sam sa jednom porukom došao vama. Ona glasi da se džihad više ne može voditi mačem, ali džihad koji je nužan da bi prosvjetlio našu dušu treba voditi i dalje. Ja to ne govorim od sebe lično. Ja to ne govorim od sebe lično, nego je to Božja volja. Razmislite u hadisu Sahija Buharija u kojima se o Mesije, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže Jazaul Harb, to znači da će Mesija kada dođe okonačati vjerske ratove. Zato naređujem vama koji pripadate mome jatu da se držite podalje od takvih misli. Vi trebate prosvjetlite svoju dušu. I onda on kaže Islam nikada nije učio prisilu. Ako se pažljivo ispita časni Kur'an, knjige hadisa i historijske zabilješke i koliko god je moguće proučavanju i pažljivo slušaju, čovjek obavezno stiže do sigurnog zaključka da je pritužba protiv Islama, da je dozvolio potrebu sablje za širenje vjere bestidna i potpuno neosnovna. Ovo je mišljenje oni ljudi koji nisu bez predrasuda gledali na časni Kur'an, hadise ili druge pouzdane izvore islamske historije. Ja znam da se brzo bliži vrijeme kad će oni koji su gladni i jedni za istinom biti obavješteni u njihovim lažnim optužbama. Može li vjera biti opisana kao vjera prisile kad njena časna knjiga Kur'an otvoreno upućuje la ikraha fid din, nema prisile u vjeri? Možemo li okriviti tog velikog poslanika za upotrebu sile protiv drugih koji je 13 godina dan i noć savjetovao sve svoje ashabe u Meki da ne uzvraćaju zlo za zlo, nego da se strpi. Kad je međutim zlo neprijatelja prešlo sve granice i kad su sve nacije nastojale da unište Islam, tada je Božji gajret, solidarnost zahtijevao da oni koji su podigli sablju poginu od sablje. To je bio razlog. Oni koji su podigli sablju poginu od sablje. Inače, časni Kur'an ni na koji način nije dao učenje u prisili u vjeri. Da je to bilo učenje prisile, ashabi našeg časnog poslanika ne bi bili u stanju da u vrijeme kušnije pokažu takvu ustrajnost i odanost kao iskreni vjernici. On dalje kaže, svi iskreni muslimani koji su živjeli u svijetu nikada nisu vjerovali da Islam treba širiti mačem. Islam se uvijek širio zbog svoje vlastite ljepote. Zato oni koji imajući odliku da budu nazvani muslimanima ipak vjeruju da Islam treba da se širi mačem, izgleda da nemaju nikakve svijesti o svjestovnim ljepotama Islama. Oni ne znaju, Islam ima sve svoje ljepote. Islam uopšte ne treba da se širimo sa mačem
pošto nije to potrebno i nije to učinio od islama. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvijek dao sloboda i nikad on koristio mač da se širi ili da osvoji neko unutra islama. I to je sada na ovo doba. Običani Mesija alejhi selam vrlo jasno prije više od 100 godina rekao, ako sada neko ide da se bori protiv neprijatelja islama, onda on će izgubiti. I zato mi vidimo tako je to stvarnost. Ako možemo da damo bilo koji primjer. Vama sam dao primjer za Palestina. I tamo koliko je veliki Izrael. I to je izgleda kao šaka ljudi. I okolo koliko milioni živi muslimani. I koliko puta su pokušali. I šta je bio onda rezultat? Onda su izgubili. I šta to se pokazuje? Da li to je džihad ili nije džihad? I stvarno, taj nije džihad prema učenju Kur'an. Zato što Kur'an kaže, ako je džihad, onda Allah kaže, vi ste slabi, ali ja znam. Ja nisam slab. Ja ću vas pomoći. I onda mi smo vidjeli Božju pomoć u doba časnih poslanika ili u prvim stoljećama. Ponekad 1.000 muslimana, oni su dobili pobjeda nad 100.000 nevjernika. I sada oni nisu ispravni ovi vjernici. I kažu kada je Halaku Han on napadao u Bagdad i ljudi su otišli kod jedan pobožan čovjek i rekli su neka molite za nas. Mi smo muslimani. Zašto Allah nas ne spasi? I cijeli noć ta je pobožna osoba on molio i on rekao kad god ja molimo onda ja dobim glas. Kaže, taj glas se kaže ayyuhal kufar uktulul fujjar, o nevjernici, neka ubijete ovo grešnici. Znači, kada muslimani budu grešnici, kada ne drži Božje ovi učenje, kada nisu pravi muslimani, onda Allah pošali nekoga, Allah pošali nevjernika nad njima da uništi njih. I kaže Allah, to je kako je ovo poruka, da vi ste više krivi od nevjernika. Vjernik, oni su nevjernik. Ali vi tvrdite da vi ste vjernik, ali opšte vi niste vjernik. Onda vi služite više kazna. Više patnije nego ovi vjernik. I zato običani Mesija alejhi selam, on dolazi od Boga. Sa Božje naredbom on ovo dao taj naredba. Mi kažemo, postoji ovi drugi neki ratovi, ali mi ne možemo da nazovemo ovi ratovi kao džihad. Neki narod traži sloboda. I nekad bude politički ratovi. Na primjer, Irak i Iran, koliko godina oni su ratovali, skoro 10 godina su ratovali muslimanima sa muslimanima. Oba su tvrdili ovaj džihad. Da li može da mi nazovemo taj rat kao džihad? I zato spas leži za muslimana da oni sledi naredbe od običani Mesija alejhi selam, koga Allah poslao da spasi muslimana. Ali ako oni ne koristi ovo lijek, običani Mesija alejhi selam došao kao Božji lijek. I ako oni ne uzmi ovo recept, taj bolest će ostati dalje. Obično kada čovjek ide kod ljekar, ako jedan lijek ne dadne neki rezultat, neki korist, on čovjek ide opet i kaže, doktori, vidi, molim, ovo ne ide, neka promijeni recept. Ali žalosno, ovi muslimani od stoljećama, od više od 150 godina čekaju rješenja i čekaju pomoć sa nebu. Kao da Isa će doći tjelesno, Isa je već završio svoje misao, on bio poslanik za Izrael i onda oni čekaju svoj spas
kroz dolazak Isa a.s. i koje je umro umjesto taj Isa, Allah poslao običani Mesija a.s. da se spasi muslimani. Ali oni negiraju i dok bude takva stanje, Allah neće promijeniti stanje od ljudi dok oni ne promijeni sebe. Neka Allah uputi naš umat da oni shvati, da oni drži i budu poslušni prema naredbi od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Assalamu alaikum wa rahmatullah.